od usavršavanja, pre svega očekujem da se kroz sveobuhvatno promišljanje strategijske stvarnosti, kako na regionalnom, tako i na globalnom nivou, sagledaju svi aspekti savremenih izazova, rizika i pretnji i da u tom cilju iz ugla nas kao polaznika proširimo postojeće saznanja, prvenstveno govoreći iz mog ugla nakon završenog komandno-štabnog i generalno-štabnog usavršavanja na ovom, da tako kažem, najvišem nivou karijernog usavršavanja u našem sistemu.